Dobro večer, ja sam Adisa Dedić-Kološ, ovo su Vijesti dana. Sud Bosne i Hercegovine izrekao bivšem glavnom tužiocu Boži Mihajloviću 5 godina zatvora. Ustavni sud Bosne i Hercegovine odlučio skladište Filipović i kod Foče mora se knjižiti na Ministarstvo odbrane. Nova 24 slučaja zaraze koronavirusom u Bosni i Hercegovini, zatvoren jedan vrtić u Tuzli, djeca sutra na testiranju. Sahrana ubijenog Georgea Floyda, čija je smrt izazvala antirasističke proteste u SAD-u i svijetu. Sud Bosne i Hercegovine izrekao je prvostepenu presudu Boži Mihajloviću za produženo krivično djelo nesavjestan rad u službi. Nekadašnji državni tužilac osuđen je na 5 godina zatvora. Mihajlovića je optužnica teretila da je nesavjesno postupio u obavljanju službene dužnosti tužioca i to propuštanjem nadzora nad radom svoje daktilografkinje koja je od polovine novembra 2006. godine radila u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Predmet u kojem je osumnjičena prebačen je u kantonalno tužilaštvo Sarajevo. Optuženi je dužan da nadoknadi štetu koja je nastupila po Bosnu i Hercegovinu u iznosu od 225.000 maraka, kao i troškove sudskog postupka, o čijoj će se visini odlučiti kasnije. Na osnovu presude, na ovu presudu postoji mogućnost žalbe. Bez znanja i odobrenja Bože Mihajlovića, daktilograf sačinio lažnu potvrdu da digne novac. To mu potpisao drugi tužilac i zato se saznalo kad je sud zatražio da se izvrši uvid u predmet. Neka svako izvrši logičku prosudbu takvog prosuđivanja, a sve ostalo će biti u žalbi. Opozicija u Republici Srpskoj upozorila je na navodno spornu nabavku respiratora koje je Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, kako tvrdi opozicija, plaćao gotovo 3 puta više od tržišne cijene. Tokom pandemije koronavirusa kupljeno je 50 respiratora po cijeni gotovo 3 puta većoj od tržišne, tvrde iz opozicionog PDP-a. Svaki respirator plaćen je 157.000, iako je njihova cijena na tržištu 59.000 maraka, o čemu su se, kako navode, raspitali pomoću Google pretraživača. Vlast odgovara da tokom pandemije nije bilo nezakonitih nabavki i iz fonda poručuju da su respiratori ispravni i kupljeni po odgovarajućoj cijeni. Najskuplji respirator u federaciji je plaćen 105.000 komercijalnih maraka. Onaj čuveni srebrna malina. Kada pogledamo tu srebrnu malinu, ja moram reći da je ona jagodca bobca za ovu nabavku. Ja za takvu aferu ne znam, ako PDP zna, nek rade svoj posao. Bez konkretnog dogovora završen je sastanak o pronalaženju načina za skladištenje 80 respiratora. Kako je nakon sastanka rekao vršilac dužnosti direktora Federalne uprave civilne zaštite, Agencija za lijekove izrazila je spremnost da se u narednim danima pronađe rješenje za ovaj problem. Nejasno je i šta se može raditi sa respiratorima s obzirom na istragu koju provodi tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Još odgovor od tužilaštva nismo dobili, ali mislim da je realno da očekujemo, evo, možda i ove sedmice, uglavnom ne mogu prejudicirati ništa, ali sam vam rekao da mi službeno nemamo nikakvu zabranu, ništa nije napisano po tom pitanju. Otac Dženana Memića, Muriz Memić i njegov advokat Ifet Feraget imali su još jedan sastanak sa glavnom tužiteljicom BiH Gordanom Tadić o tom slučaju. Feraget je nakon sastanka izjavio da itekako ima ozbiljnih negativnih utjecaja na istragu o smrti Dženana Memića, ali naglasio da je ona u toku, proširena i da čekaju rezultate za koje iz tužilaštva Bosne i Hercegovine još nisu rekli kada će biti. Memić je rekao da vjeruje glavnoj tužiteljici i postupajućem tužiocu. Ustavni sud Bosne i Hercegovine usvojio je apelaciju pravobranilaštva Bosne i Hercegovine protiv odluka Vrhovnog suda Republike Srpske i Okružnog suda u Trebinju u vezi sa uknjižbom vojne imovine, preciznije skladišta Filipovići u Foči. Taj sud je i nedavno usvojio apelaciju pravobranilaštva protiv odluka Vrhovnog suda Republike Srpske i Okružnog suda u Doboju, a u vezi sa uknjižbom kasarne u Doboju. Ti objekti trebaju se uknjižiti na državu Bosnu i Hercegovinu, odnosno Ministarstvo odbrane.
Odlukom predsjedništva Bosne i Hercegovine definirane su 63 lokacije vojne namjene koje su perspektivne za oružane snage. Od toga je 41 u Federaciji BiH i 22 u Republici Srpskoj. Premijer Republike Srpske Radovan Višković izjavio je da vlasti tog entiteta neće provesti odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Državni zastupnici sutra će razmatrati inicijativu opozicije za smjenu ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staše Košarca i zamjenika ministra civilnih poslova Siniše Ilića. U zahtjevu se navodi da su Košarac i Ilić prekršili mjere zaštite propisane u cilju suzbijanja širenja koronavirusa. Kazna za prisustvo zabavama bez zaštitne opreme uz nepoštivanje fizičke distance tokom vanrednog stanja zavisit će isključivo od toga postoji li i dalje koalicija SDA-SNSD-HDZ-BiH. U SNSD-u su sigurni da smjene neće biti. Stav opozicije je jasan. Državni funkcioneri ne smiju biti iznad naroda i svi su morali poštivati iste mjere. Da bi gospodin Saša Košarac bio smijenjen, potrebna je većina koja sada postoji u predsjedničkom domu, ali tu smjenu mora da potvrdi Dom naroda, tamo ne postoji većina, znači neće biti smijenjen. Ako mi u parlamentarnoj većini kažemo da je to bilo nije okej, nije u redu, dakle nemam ništa protiv da se digne ruka da se smijeni. Mi još nismo zauzeli stav u stranci demokratske akcije, imamo ujutru klub poslanika i zauzet ćemo svoj stav. U najmanjem slučaju bit ćemo uzdržani. Ovo što se desilo je neprihvatljivo i što se nas tiče, mi smo se tu izjasnili, jasno potpisujući inicijativu za njegov smjenu. Vrtić u naselju Stupine u Tuzli zatvoren je i do daljnjeg neće raditi, potvrdila je ministrica zdravstva Tuzlanskog kantona Dajana Čolić za BHRT. Djeca koja su boravila u tom objektu bit će testirana na koronavirus kao i odgajatelji. Nezvanično saznajemo kako je jedno testirano dijete pozitivno na koronavirus. Također je i roditeljima djece iz tog vrtića rečeno da moraju ostati u svojim domovima u izolaciji do dolaska rezultata testova. U izvještaju za područje Tuzlanskog kantona novozaraženih je bilo 5 u protekla 24 sata, ali je kratko nakon ove informacije potvrđena prisutnost koronavirusa kod još 5 osoba. Svi se novi slučajevi vežu za klaster koji je otkriven jučer u mjesnoj zajednici Suha u Živinicama. Iako su iz kriznog štaba nakon povećanja broja zaraženih na 56 upozoravali da bi mogli ponovno pooštriti mjere zabrane i zaštite, to se ipak još neće dogoditi. Kako je pojasnio kantonalni premijer, svi novozaraženi imaju vrlo blage simptome zaraze, na vrijeme su otkriveni i svi su u kućnoj izolaciji. Svi ti novo oboljeli su u izolaciji i mislim, s obzirom na i ovakvu kliničku sliku i na vrlo brzu reakciju higijensko-epidemiološke službe, da doista nema nikakvog razloga za paniku. A u Bosni i Hercegovini registrirana su još 24 slučaja zaraze koronavirusom, 16 u Republici Srpskoj i 8 u Federaciji Bosne i Hercegovine. Od posljedica zaraze koronavirusom jedna osoba je preminula u Tešnju. Do sada je u Bosni i Hercegovini potvrđeno više od 2700 slučajeva zaraze, a preminulo je 160 osoba. Oporavljenih je 2049. Nakon zapadno-hercegovačkog, Hercegovačko-neretvanski je drugi kanton u kojem od danas nema oboljelih od koronavirusa. Prema podacima platforme Federalnog ministarstva zdravstva, danas je ozdravila jedina preostala osoba pozitivna na koronavirus u tom kantonu. Posljednji slučaj zaraze u tom kantonu zabilježen je 21. maja. Ukupno je u Hercegovačko-neretvanskom kantonu bilo 256 inficirani, a od COVID-19 preminulo je 13 osoba.
Ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković u Beogradu je razgovarala sa ministrom vanjskih poslova Srbije Ivicom Dačićem. Među brojnim temama bilo je riječi o problemu kretanja migranata u regionu, o čemu, kako istaknuto, postoji isti stav da je potrebno štititi državne interese dvije zemlje. Ministrica Turković je najavila da će uskoro biti otvoren konzulat Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru. Bosna i Hercegovina i Srbija otvorile su granicu za nesmetan prelazak građana dvije zemlje bez posebnih mjera zaštite od koronavirusa. Dvoje ministara saglasili su se i da je potrebno postići regionalni dogovor o kretanju u regionu. U Houstonu je počela sahrana Georgea Floyda. U crkvi su se okupili Floydovi prijatelji i članovi porodice, a prethodno su i građani imali priliku odati počast. Guverner Teksasa bio je među onima koji su odali počast i rekao je da će Floydovu porodicu uključiti u razgovore o reformi policije. Prema navodima advokata porodice, oni su se u Houstonu sastali sa demokratskim predsjedničkim kandidatom Josephom Bidenom. Zašto se u ovoj zemlji Afroamerikanci bude znajući da mogu izgubiti život? Zašto pravda nije poput rijeke moćna? Mislim da je ovo što se ovdje desilo jedna od prekretnica u američkoj historiji, realno u smislu građanskih sloboda, građanskih prava i pravednog tretiranja ljudi. Izraelski vrhovni sud poništio je zakon koji je legalizirao naseljavanje Izraelaca na privatnoj zemlji u posjedu Palestinaca na zapadnoj obali. Početkom 2017. godine Kneset je izglasao ovaj kontroverzni zakon koji retroaktivno legalizira 4000 stambenih jedinica na toj teritoriji. Desničarska stranka Likud premijera Benjamina Netanjahua saopćila je da je žalosno što je sud morao intervenirati i da će raditi na ponovnom uvođenju takvog zakona. Izraelska vlada je obećala proširiti suverenitet nad jevrejskim naseljima i dolinom Jordana na zapadnoj obali, teritoriji koju je Izrael okupirao u bliskoistočnom ratu 1967. godine. Pokušaj aneksije je totalna erozija naših nacionalnih težnji. To je potpuna erozija geografske baze buduće palestinske države. Svijet mora birati između međunarodnog prava i aneksije. Siguran sam da će međunarodna zajednica izabrati međunarodno pravo. Članovi udruženja povratnika Unsko-sanski kanton Povratnici strahuju da bi se kamp za migrante Lipa, koji se nalazi u istoimenom selu, mogao dodatno proširiti na zemlji srpskih povratnika. Srpski povratnici su se od početka protivili tome da se na Lipi gradi prihvatni centar za migrante. Jelka Jević, predstavnica mještana Lipe koja živi u Prijedoru, tvrdi da je kamp za migrante na Lipi otvoren za vrijeme pandemije koronavirusa bez njihove suglasnosti. Moje mišljenje je mišljenje svih Lipljanaca da smo mi protiv ovoga kampa bili od prvog trenutka kad su počele priče same. Znači, niko nas nije obavijestio kad je počeo kamp. Mi smo dobili igrom slučaja slike odavde pa smo onda širili to. Ogorčeni su zbog svakodnevnog priliva novih migranata, a ono čemu se oštro protive jeste daljnje širenje ovoga kampa na zemlju srpskih povratnika. Ujedno strahuju zbog sigurnosti imovine i mještana. Jedino što sada možemo, kada je već kamp postao, jeste da pozovemo sve naše predstavnike od tročnog predstavništva gospodina Dodika, pa sve po hijerarhiji u federaciji koliko nas ima, da pokušamo zaustaviti dalje širenje kampova i uzurpiranje srpske imovine. Od predsjedništva Bosne i Hercegovine zahtijevaju da neodložno započne razgovore o readmisiji migranata u njihove zemlje porijekla, a traže i da se policijskim službenicima Unsko-sanskog kantona do 15. juna isplate plate. To su jedini ljudi koji vrijedno rade na suzbijanju migrantske krize i mi im dva mjeseca nismo isplatili plate. Pored toga, naš zahtjev je da se MUP Unsko-sanskog kantona osposobi sa svim potrebnim resursima, da im se nabave terenska i kombi vozila kako bi ti ljudi mogli nesmetano da obavljaju svoj posao profesionalno. Tražimo zapošljavanje novih policajaca u MUP Unsko-sanskog kantona. Ti novi policajci da se rasporede u selima, dakle povratničkim, koji su ugroženi sa ovim migrantima. Dakle, da ljudi jednostavno dobiju neke ispostave policijskih stanica gdje bi se zaposlo 5-10 policajaca koji bi brinuli o tom selu. Prihvatni centar za migrante Lipa se nalazi između Bihaća i Bosanskog Petrovca, ali teritorijalno pripada Bihaću. U Lipi trenutno boravi više od 1000 migranata.
Šef delegacije Evropske unije i specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johan Zatler uručio je u banjalučkom naselju Kuljani ključeve 48 novih stanova porodicama izbjeglica, povratnika i interno raseljenih osoba. Radi se o regionalnom programu stambenog zbrinjavanja za koji je Evropska unija kao najveći donator ovog programa izdvojila 236 miliona eura bespovratnih sredstava. Na Raškoj gori pored Mostara tim speleologa iz Mostara i Karlovca pronašao je do sada nepoznatu jamu. Mala Dželalija, kako poručuju, nalazi se na nepristupačnom području, a ulaz je skriven bujnim rastinjem. Višemjesečne pripreme urodile su plodom, a otkriće je iznimno važno u svijetu speleologije. Mala Dželalija, koja je do sada živjela samo u hercegovačkim legendama, ima jednu od najvećih ulaznih vertikala, jedna je od najdubljih jama u Bosni i Hercegovini. U nedjelju jutro nekad smo se spustili niz taj vertikalni kanal koji je duljine 400 metara i dotakli dno, koje je u biti jedna ogromna dvorana, nekih 30 puta 40 metara i na dnu te dvorane se kanal nastavlja dalje. Zadnja procjena onoga što mi možemo laički reći po zvuku padajuće kamena je da ide dalje sigurno 100 do 150 metara. Skuplja se ekipa za nastavak istraživanja i po planu je postaviti bivak u toj dvorani na tih 400 metara da bi se nastavio istraživanje dalje kanala i da bi se usput mogla jama to nacrtati, topografski snimiti, da bi znali točne dimenzije i širine samog speleološkog objekta. I toliko u Dnevniku. Hvala na pažnji i ugodna noć.